Doktorka Jelena Raković-Radivojević iz Srpske napredne stranke prva je gradonačelnica u istoriji Užica. Ona je danas izabrana na sednici Skupštine grada sa 44 glasova odbornika, dok je protiv njenog izbora bilo 13 odbornika, a dva listića bila su nevažeća. Za zamenika gradonačelnika izabran je Dragoljub Stojadinović, takođe iz SNS-a. Moram da kažem da je na meni velika odgovornost, istovremeno i čast što ću u narednom periodu zajedno sa mojim timom voditi ovaj grad. Pokušat ću da neko moje iskustvo koje sam imala u prethodnom rukovođenju u ustanovi u kojoj sam radila prenesem i na lokalnu samoupravu, ali ću se truditi da sa svojim timom radimo još mnogo brže, efikasnije, bolje i da sve planove realizujemo na neki efikasniji način. Članovi Novog gradskog veća Užica su Ratko Trmčić za društvene delatnosti, obrazovanje, kulturu i sport, Vladimir Sinđelić za mesne zajednice, Ivan Stanisavljević zadužen za javna preduzeća, Slobodan Kuzmanović za privredu i poljoprivredu, Miodrag Petković za budžet i finansije, Slobodan Šiljković za saobraćaj, Slobodan Grbić za socijalnu politiku, Nada Jovičić za zaštitu životne sredine, energetsku efikasnost i turizam i Zoran Lazić zadužen za vanredne situacije. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, potvrđeno je 11 novozaraženih od koronavirusa sa teritorije Zlatiborskog okruga. U Priboju su registrovane 4 novozaražene osobe, Prijepolju 3, Užicu 2, dok su u Bajinoj Bašti i Čajetini registrovani po jedan novooboleli. U Užičkoj bolnici smešteno je 42 pacijenta suspektna i pozitivna na virus korona, a u privremenoj COVID bolnici u Krčagovu 30 pacijenata. Na intenzivnoj nezi opšte bolnice leči se 6 pacijenata, od kojih je 5 na respiratoru. Usled epidemije koronavirusa festival Nušićada ove godine neće biti održan, a posetioci će moći ovog vikenda u Ivanjici da vide izložbe fotografija, karikatura, svemogući Nušić i 10 godina Nušićevanja. Na izložbama će biti fotografije iz prethodnih godina, fotografije sa prvih Nušićada. Na taj način želimo da podsjetimo građane i eventualno te turiste koji budu tokom 3 dana planirana za Nušićijadu u prolazu kroz Ivanjicu, da ih podsjetimo kako nam je bilo lepo u prethodnom periodu dok smo se družili i da ih podstaknemo da naredne godine opet budu u Ivanjici. U petom kolu Superlige Srbije Javor Matiz dočekuje ekipu Radnika u subotu od 19:00 u Ivanjici. U istom kolu Zlatibor gostuje Voždovcu u Beogradu. U nedelju od 19:00 Mladost u Lučanima igra sa Radom. U drugom kolu Srpske lige Zapad ekipa Sloge iz Požege dočekuje u subotu od 19:00 Budućnost iz Arilja. Fudbaleri Slobode igraju nedelju u Užicu na gradskom stadionu sa ekipom Bane iz Raške od 19:30.